Današnji dan je protekao prilično uspešno. Imamo 180 takmičara koji su završili trku, 29 prijavljenih klubova i otprilike nekih 12 kategorija. U toku je trka seniora i seniorki koja je najbitnija trka nama. Ima 20-ak prijavljenih takmičara. Za sada je sve uspešno i bez incidenata na stazi. Takmičarima se sviđa staza i sam ambijent. Trka je prilagođena planinskom tom biciklizmu, tako da za sada smo zadovoljni kako prolazi takmičenje. Koliko je bilo teško organizovati državno prvenstvo i generalno samo takmičenje u ovim uslovima u kojima živimo danas, a tiču se koronavirusa i svega toga? Pa bilo je neizvisno do samog kraja da li će se takmičenje održati ili ne. Imali smo tu i što se tiče našeg kluba poteškoća da uradimo lekarski pregled, tako da nismo imali takmičenje na današnjem nastupu. Što se tiče našeg kluba, ali što se tiče same organizacije, složni smo, pa tako da tu nismo imali nekih problema. Zadovoljni su i takmičari koji dolaze sa strane, tako da je za sada sve u najboljem redu prošlo, ali je veća odgovornost ove godine bila zato što je bilo državno prvenstvo. Samim tim imate ljude koji su tu ispred Biciklističkog saveza Srbije, mora da se poštuju pravila, imali smo te neke obaveze da nosimo zaštitne maske i da imamo dezinfekciona sredstva, da se poštuje distanca 2 metara, to smo sve ispoštovali, za sada je sve u najboljem redu.